U Bihaću je danas održan turnir odbojke na pijesku Midžića Mahla 2022. Takmičilo se 6 ekipa iz Unsko-Sanskog kantona i Prijedora. Posjetitelji su mogli uživati u veoma dobroj i atraktivnoj igri, a finalni meč bio je veoma uzbudljiv i neizvjestan do samog kraja. Titulu pobjednika turnira zasluženo je slavila ekipa iz Prijedora, pobjedivši mješovitu ekipu BB koju su činili igrači iz Bihaća i Bužima. Bili smo tu prošle godine, tako i ove, i radujemo se svakom dolasku. Evo, ja sam prisustvovala u samoj završnici, bilo je jako uzbudljivo, čini mi se da ste podjednako dobre obje ekipe. Kakvi su tvoji dojmi, naravno, čestitke za pobjedu? Odlične su ekipe bile, znači sa njima smo i prošle godine igrali isto tako u finalu i tokom organizacije turnira. Odlični su svi u suštini i jako smo zadovoljni ishodom i nadamo se iduće godine da ćemo prisustvovati i naravno opet osvojiti i odbraniti titul. Drugi po redu turnir odbojke na pijesku Midžića Mahla u Bihaću organizirao je odbojkaški klub Bihać uz podršku grada Bihaća i Sportskog saveza Bihać. Iako je odziv ekipa za ovaj turnir bio ispod očekivanog, organizatori su zadovoljni kvalitetom prikazane odbojke na pijesku. Nismo očekivani broj ekipa dobili, 5-6 ekipa je danas učestvovalo, ali na sreću je kvalitet, ovi što su na kraju u polufinalu, finalu odličan, znači to su ekipe iz Prijedora, Bužima, Velike Kladuše i Bihaća. Možemo reći da je događaj uspio, samim tim što smo zbog vremena imali probleme, odgađanja, ali evo danas je jako lijep dan. Drugo mjesto na turniru osvojila je BB ekipa, dok je treća plasirana bila ekipa iz Velike Kladuše. Organizatori turnira osigurali su novčane nagrade i pehare za ekipe koje su osvojile prva tri mjesta. Inače, odbojka na pijesku sve je popularnija u Unsko-Sanskom kantonu, a po ostvarenim rezultatima prednjače ekipe iz Bihaća, Bužima i Velike Kladuše.